بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uzvišen je Allah Đelešanu stvorio je čovjeka na ovome svijetu sa jasno određenim ciljem, precizirao ga je u svojim riječima kada je rekao: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I džine i ljude stvorio sam samo da bi me obožavali, to jest da bi meni jednoću ispoljavali i da bi meni robovali. U ovom svijetu kojim je Allah Đelešanu, koji je Allah Đelešanu stvorio ovakav kakav jest, čovjek kao biće dolaskom na ovaj svijet ima određene neprijatelje s kojima se mora boriti i s kojima mora izaći na kraj. Jedan od tih neprijatelja, vrlo otvorenih, vrlo žestokih, čije neprijateljstvo jednostavno ne podnosi nikakvo pomirenje niti bilo kakvo primirje, to je prokleti šejtan, koji je obećao iz svoje zavisti i zarekao se uzvišenom Allahu Đelešanuhu da će Ademove potomke zavoditi do sudnjega dana svim mogućim sredstvima koja su mu data na raspolaganje. I zbog toga Allah Đelešanu na više mjesta napominje da ne slijedimo njegove stope kojima nas vodi u propast. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ شَيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. Nemojte slijediti šeitanske stope, on vam je zaista otvoreni neprijatelj. Na otprilike šest mjesta spominje se isti ajet, ista naredba, ista zabrana da se ne slijede šejtanske stope i da je on čovjeku otvoreni neprijatelj. Te šejtanske stopa naša ulema je iz Kur'ana i hadisa povadila i spomenula koje su to šejtanske stope kojima nas on želi odvesti. On prvo čovjeka želi odvesti u nevjerovanje, u obožavanje drugih bogova. I to mu je glavni cilj. Ako to uspije, on je završio svoju misiju. Jer time je čovjek pripremio sebi i obezbijedio sebi vječni boravak u džehennemu. Ako ne uspije to, onda pokušava čovjeka uvesti u svijet novotarije, neispravnog razumijevanja vjere, neispravnog prakticiranja vjere, kao što su danas vjerski ekstremizmi razni, kao što su zabludjele sekte koji pogrešno vjeruju, pogrešno obožavaju Allaha Đelešanu, jer na taj način čovjekov trud neće imati nikakvog uticaja i traga na sudnjem danu, neće biti za njega nagrađen. Kako poslanik s.a.v. kaže: min amila amelen lejse alehi amruna fa huwa rad, ko bude radio dijela koja nisu propisana u našoj vjeri, to će mu biti odbijeno, to jest neće biti nagrađen za to. Ako ne uspije ni to, onda čovjeka pokušava uvući u velike grijehe, kao što su pijenje alkohola, kao što je blud, kao što je krađa, kao što su ubistva i sl. Ako ne uspije ni to, onda pokušava čovjeka uvući u male grijehe, jer mali grijesi, kada se nagomilaju kod čovjeka, također mogu da ga upropaste, to s jedne strane, a s druge strane oni vode čovjeka ka velikim grijesima i olakšavaju mu da počne da radi velike grijehe. Ubijaju u njemu taj otpor koji je prirodan kod vjernika. Ako ne uspije ni to, onda pokušava čovjeka da uvuče u stvari koje su ni naređene ni zabranjene, ali da potroši svoje vrijeme i da ne radi hajr i dobro za koje će biti nagrađen višestruko na dunjaluku i na ahiretu. Ako ne uspije čovjeka uvući ni u taj problem, onda pokušava da ga odvrati od većeg dobra. To jest, svako od nas je u prilici da radi više dobrih stvari u nekom trenutku. I onda on pokušava čovjeka da
odvuče od velikog dobra u manje dobro. Iz ovoga razumijemo da čovjeka nikada ne ostavlja na miru. Kako da se mi zaštitimo od tog neprijatelja? Allah Đelešanu na tri mjesta u Kur'anu govori da od tog neprijatelja zaštitu moramo tražiti od njega. Fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Zatraži zaštitu kod Allaha od njega, on zaista sve čuje i sve vidi. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Kada učiš Kur'an da učiš, traži zaštitu od Allaha Đelešanu, kod Allaha Đelešanu od prokletog šejtana. Prema tome, to je prvo, tražiti zaštitu kod Allaha Đelešanu. Drugo, iskreno vjerovanje u Allaha Đelešanu, tevhid, jednoća, je najveća zaštita od tog neprijatelja. Treće, oslanjanje na Allaha Đelešanu u svim poslovima. Na to nas upućuje hadis u kojem Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kada čovjek izađe iz svoje kuće i kaže Bismillahi tawakkaltu alallahi wala hawla wala kuvvete illa billah, što znači izlazim iz kuće sa Allahovim imenom, oslanjam se samo na Allaha, oslanjam se samo na Allaha i nema ni snage ni moći osim kod Allaha, kaže se tom čovjeku upućen si, sačuvan si i ne mogu mu šejtani prići niti mu nauditi. Prema tome, oslanjanje na Allaha Đelešanu je najveći sebeb, najveći uzrok zaštite od prokletog šejtana. Zatim, znanje. U nekim predanjima se spominje da je šejtanu teže izaći na kraj sa jednim učenim nego sa 1000 pobožnih. Jer pobožni ljudi, pored najbolje namjere i pored najboljih želja, ne znaju kako da se nose sa određenim pitanjima, problemima i stvarima kojim se dešavaju u životu i zbog toga su izloženi lahkom djelovanju od strane šejtana kod njih. Dok kod učenog čovjeka to nije slučaj. Učen čovjek zna koje dobro je veće, šta je zlo, zna gradirati zlo, zna gradirati dobro, zna čemu je vrijeme, kako, šta da radi u datom trenutku i zna kako da se digne i kada padne. Jer nije sramota pasti, sramota je ne dignuti se nakon pada. To jest kada posrnemo nekada u tim konstantnim nastojanjima, tada u tom slučaju treba da se pridignemo i idemo naprijed moleći Allaha Đelešanu da nam oprosti. Koliko je šeitanovo neprijateljstvo prema čovjeku, prema Ademovom potomku, najbolje govori sljedeće kazivanje koje se spominje još u davnim knjigama. Naime, spominje se da je Musa alejhi selam je mogao razgovarati sa Allahom Đelešanu, imao je tu privilegiju direktno bez posredništva meleka. I jednom prilikom kažu da je došao Iblis kod njega i zamolio ga da pita i moli Allah Đelešanu da li za njega ima nade da se pokaje. I Musa alejhi selam je rekao dobro. Nakon razgovora sa Allahom Đelešanu i povratka, dolazi on ponovo da pita kakav je odgovor. Da li on može da se pokaje i da li ima za njega nade. Dolazi Musa alejhi selam i kaže, može, imaš pravo da se pokaješ. Ali uz jedan uslov. Šta je uslov? Kaže mu, rečeno mi je da ti znaš gdje je Ademov grob. Otiđi do tog groba, padni mu na seždu pozdrava i bit će ti oprošteno. A onda se on naljutio još više. I rekao je, pa ja nisam htio da mu padnem na sežu dok je bio živ, zar da mu padnem na sežu sad kad je mrtav. I u svojoj oholosti je nastavio i dalje. Ali onda mu je rekao, o Musa, učinio si mi uslugu pa ću te ja nešto posavjetovati. Sjeti me se u dva slučaja. Sjeti me se kad si ljut, tada ja gospodarim tvojim razumom. I sjeti me se kad je muškarac osamljen sa ženom, koja mu nije mahrem, nije dozvoljena, tad sam ja i zaslanik i njoj, od njega i njemu od nje, pokušavajući ih zavoditi
Ja molim Allaha dželešanu da nam podari svako dobro. Kulu kauli hada ve stakfirullaha li ve lekum ve li sairil muslimin. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.